Takmičenje u streljaštvu. Danas je takmičenje u Nišu, državno školsko takmičenje u streljaštvu, tako da učestvuju muška i ženska ekipa, ne samo iz naše škole, već i kad govorimo i o osnovnim i srednjim školama. Tako da smo dobili uputstvo po pitanju organizacije takmičenja, instrukcije koje je potrebno da se pridržavaju učenici i učesnici, odnosno koordinatori, i verujem da ćemo već prve rezultate sa tog takmičenja imati u toku današnjeg dana. Očekivanja su velika jer smo i prethodnih godina osvajali prva tri mesta, tako da se i sada nadamo visokom plasmanu. Istakla je direktorka ove škole Suzana Mišić-Stanković.